novopazarske sportske institucije obeležavaju Dan grada manifestacijama koje su počele danas, a završavaju se 20. aprila. Prvo na programu bilo je gradsko takmičenje odbojkašica u dvorani Sportske akademije Doš. Vremenske prilike izmestile su takmičenje odbojkašica pod svodove Douša. U konkurenciji šest gradskih ekipa najbolji je bio prvi tim ženskog odbojkaškog kluba Novi Pazar, koji je u finalu slavio protiv Volej Star juniora 1 sa 2-0 u setovima. Organizatori su izrazili zadovoljstvo kvalitetom prikazane odbojke. Turnir je i ovaj takmičarskog karaktera. Najbolja ekipa će učestvovati na regionalnom takmičenju sportskih igara mladi u mesecu maju, najverovatnije u Kraljevu. Što se tiče današnjeg turnira, imamo šest ekipa. Dve su iz ženskog odbojkaškog kluba Novog Pazara, dve Volej Star junior i dve Play Volej. Narednih dana bit će još sporta. Imaćemo i ovaj mini rukomet za osnovce i za predškolce će biti poligoni spretnosti u okviru Dana grada i učesnici su i profesori sporta u škole. Imaćemo i Dan grada i takmičenje brzinom do zvezda tradicionalno, koje je planirano za četvrtak. Organizatori sportskih manifestacija u sklopu obeležavanja Dana grada su ovdašnja ustanova za sport, Sportski savez i Savez za školski sport.